Već pola sata prošlo. Ajmo više! Nesi onaj Urugov. Onaj nesi Urugov. Oni pasu sve. Odmuke onaj sve. Ono je odmuke radi. Krivo mu, ne mere mu ništa, a odvije ono sve. A ja i gledao sam da ga upad prevari. A privarit će ga, vidjet će. Ha? Vidjet će. Daj Bože da neće. Ako upati, izvrnit će ga. Ako ga upati, izvrnit će ga na leđa. Nema ko ga prevari. Natjerajte i onaj gumpe jedno. Ja. Idi! Kvan, idi za njih, idi za njih, sad jedno. Ona je ovo, ne smije. Vidiš ti, vidiš ti kako on gleda, evo, evo da te zima, jes lopo, ovo. Napadne stani. Svaki mu pokrit prati. Svaki. Ajde na reni! Završite! Ma nema šta! To je ispravno. Nema što pošteno je. Pusti nek se bore! Pusti ga jebo! Pusti ga! Jebo te on! Gdje će mali? Gdje će mali jebo? Pa, pozdravi tu! Čaj, šao, čaj, gari! Čaj, gari!
Mir za gol! Natjeraj ga zemlje! Pa reni ga jebote, o! Neće, neće kad se natjera. Gol! Sad! Natjeraj ga otudi! Mir za gol! Pa ga jebote! Gol! Gol! Da ga neko potira još. Šta je, znaš to, pa vi da za njega se čapom. Mirza, dodaj mu sad! Jebom majku, jebom pa. Sad, sad! Goni ga, goni! Goni otu mali, jebote! Jeba, onaj mali jeba je. Jebo, sve, sve. Mali, vidi, rike, svi to je. Sad Mirza! Sad! Mirza, ađi, ađi! Uđe ga! Sjeća do ovo redi, jebe! A Mirza za ađi! O, sad gleda u Mirza. Govi, govi! Vale, ne redi oskor, jebe! Ađe Mirza! Sad! Ti za vola, jebo, to! Sad! Sad je Mirza za njim! Mirza! Hajde za njim! Hajde Mirza! A mi za zadnji! Ide kontra, znaš, onaj to vidi. Ti si mali za ovaj! Ne si jebo! Mir za zadnji! Ne znaš što ću mi zadnji! Sad Mirza! Sad Mirza! Neće da ispiš! Sad! Hvala, hvala! Sad! Hvala, sad, hvala! Jebu! Halo, gdje ti?